بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio sa najvećim darom nakon blagodati stvaranja, to je uputa. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo on, od onih robova njegovih s kojima će on zadovoljan biti. Ako bude Allah zadovoljan sa nama, insan je dobio i dunjaluk i ahiret. Ali onaj insan koji dobije dunjaluk, Allah nije zadovoljan sa njim, on je izgubio sve što može da dobije. I zato je naša najveća želja, najveći cilj, kad bi te pitao neko šta je tvoja najveća želja, mora da bude samo jedan odgovor. A to je da Allah bude zadovoljan sa mnom. Ako je Allah zadovoljan, sve ostalo je na svome mjestu. Ako Allah nije zadovoljan s tobom i sa mnom, ništa drugo u stvari nemamo. Sve ostalo iluzija i fata morgana. I molim gospodara da nas tako Bog da na tom putu pomogne. Draga braćo i poštovane sestre, evo, dosta još omladinaca stoji na vratima. Ima još malo mjesta između vas. Hajde malo se pomaknite, Allah vam dao svaki hajde, evo, i ja ću malo prići. Sjećate se kad smo govorili o kategorijama ljudi koje Allah Dželešanuhu voli? Pa jedna od kategorija koje uzvišeni gospodar voli, kaže to, Allah voli one koji se bore na njegovom putu poput bedema čvrstog. U safu poput bedema čvrstog. A šta smo kazali, interesantno, sjećate se, ta kategorija je u Kur'anu na zadnjem mjestu spomenuta. Prije ove kategorije da Allah voli one koji se bore poput bedema čvrsto zajedno, ima sedam osobina koje pojedinac mora da izgradi. I ne možemo se ti i ja boriti zajedno u safu kao džemat, kao jedno tijelo, sve dok ne izgradimo mi sami sebe kao pojedinci, koji su svjesni gospodara, koji se na njega oslanjaju, koji su strpljivi radi njega, koji su pravedni radi njega, koji su zahvalni i tako dalje. I zato, draga braćo i poštovane sestre, uvijek pokušavajmo razvijati taj osjećaj da nam je ovo mi važnije od ono ja. I ove ajete koje nam je Adnan Efendi proučio, podsjeća nas gospodar na to, subhanallah. Dok razmišljam o tome kako treba da budemo blizu jedni drugima i kako treba da napravimo mjesta jedni drugima, evo ovi ajeti nas podsjećaju. Kaže uzvišeni gospodar, oni koji budu bili bogobojazni, oni će u skupinama sa drugim bogobojaznim u džennet ući. Samo mi reci koje je tvoje društvo. Samo mi reci s kojim ljudima voliš vrijeme da provodiš. Samo mi reci s kakvim ljudima se dopisuješ. Samo mi kaži s kim na kahve ideš. Samo mi reci s kim se kontinuirano družiš, razgovaraš, tipkaš, znaćemo kakav si. Jer je nemoguće da se insan druži sa nekim ko je negativan, ko ne zna za Allaha, ko je daleko od Allahi propisa i druži se konstantno sa njim, nemoguće je da, nažalost, ta insan bude svjestan gospodara. Zašto? Jer tebe bi boljalo to, možeš otići jednom, dva puta da ga pozoveš, da završiš posao neki. Ali ako se konstantno družiš sa čovjekom koji ne zna za Allaha, ne zna za namaz, ne zna za vrijednosti dobra, ne čini dobro roditeljima svojim, i tebi sve jedno, ne boli te što si u njegovom društvu, to je refleksija onda tog čovjeka zapravo u tebi. Taj čovjek je tvoje ogledalo postaje u tom trenutku. I zato kaže uzvišeni, bogobojazni će zajedno ući u džennet. El mer u mea men ehab. Čovjek je s onim koga voli. Ja vas zaista molim, postavljajte sebi pitanje s kim provodite svoje vrijeme i kojem društvu žudite. Nemojte se družiti sa onim ljudima u čijim vas je prisustvu stid da spominjete Allaha Dželešanu.
Družite se sa onim ljudima u čijem vas je prisustvo stid da griješite prema Allahu Dželešanu. I podignite ovdje ambicije. Ima ljudi, dosta ovako primijetio sam u raznim branšama, kažu kad hoću da naučim nešto iz neke oblasti, bilo koje oblasti, duhovne, dunjaličke, svjetovne, kaže ja gledam da tu upoznam najbolje ljude iz te oblasti. Jer kaže mogu samo da naučim od onoga koji je bolji od mene. Bilo šta da je u pitanju, posao, zanat, dunjaluk, vjera, bilo šta. Mogu kaže samo od onih koji su bolji od mene da naučim nešto. Ako se budem družio s onima koji su na manjem nivou znanja od mene, mogu samo da stagniram ili da idem, ne daj Bože, unazad. I zato Ibn Ata i Lah Iskenderi kaže jednu lijepu rečenicu, kaže nemojte se družiti s onim ljudima čiji vas hal i riječi ne podstiču na Allaha Dželešanu. Jer možda si ti dobar, ali te druženje sa slabijim od tebe navodi da pomisliš da si ti dobar i bolji. Možda si ti u stvari loš, subhanallah, halal te. Kaže, možda si ti loš. Možda imaš mahana milijun, ali se družiš sa nekim koji je još gori od tebe. E to će te, kaže, možda navesti da ti pomisliš ja sam, kaže, dobar kakvih ima. I zato jedno zlatno pravilo kojeg smo od uleme naučili. Vrlo jednostavna stvar. Hoćeš da vidiš koliko ima imana u tvome srcu. Jednostavno pravilo. Kad je dunjaluk u pitanju, gleda ljude koji imaju manje od tebe. Kad je ahiret i vjera i iman u pitanju, gleda ljude koji su bolji od tebe. Kad obrneš stvari, u problemu si. A nažalost, većina ljudi obrnula stvari, vi znate za to. Kad je dunjaluk u pitanju, vidi kako komša ima i bolju kuću, i bolje auto, i bolju platu. Kad je dunjaluk u pitanju, gleda ko ima više. Ali kad je ahiret i vjera u pitanju, poredi se s nekim, pa kaže, ja sam dobar, ona ni na bajram ne dođe. Znak zdravog srca je da u ahiretu gledaš ljude koji su bolji od tebe. A ne pravdaš se s onima koji su podbacili po pitanju ibadeta i dobrih djela. I znak zdravog srca je da u dunjalku gledaš ljude koji manje od tebe imaju. Tako mi Allaha nema bogobojazno srce. Onaj insan koji gleda ljude po dunjalku i nezadovoljan je sa Allahom kad vidi da neko više dunjalka ima. Allaha mi nema bogobojazno srce. Koliko god je to teško za prihvatiti. Bogobojazno srce ima onaj insan koji kad vidi nekoga da više dobra radi, da manje grijeha čini, da više pomaže i hizmeti svom džematu, svojoj zajednici, da je bolji radni kolega, da je bolji prijatelj, da od njega više hajra i selameta ima i zavidi tom insanu što on nije bolji. To je bogobojazno srce. I zato kaže uzvišeni gospodar, u džennet će bogobojazni zajedno ulaziti. Vjerujte, braćo i sestre, mladići, djevojke, na stotine mailova poruka prima dnevno. Suština problema mladih ljudi, a onda i kad uđu u brak ti ljudi sutra, u jednoj se stvari ogleda. Samo u jednoj suštinski stvari, a koja je? Što nisu birali prijatelje, što nisu birali mladića, djevojku, odnosno bračnog druga, shodno onom što Allah od njega traži. Suština problema je to. Nije gledao što Allah od njega traži, nego gledao šta njegov nefs od njega u tom trenutku traži. Pa bio bogat, bila bogata, bio lijep, bila lijepa, bio pametna, bila pametna, ali Allah nije na prvom mjestu bio. I u jednom trenutku to što je on bio i bogat, i lijep, i pametan, i ugledan, sve to postalo nevažno kad je ta osoba shvatila da bez Allaha na prvom mjestu osoba nema nikakvu, nažalost, vrijednost. Ne kažem da nema vrijednost, ali u konačnici ta osoba te može kad tad iznevjeriti. Jer njoj važnije postaje nešto dunjaločko nego Allah koji je dunjaluk stvorio. I zato vas zaista molim vas, čuvajte svoja srca. Čuvajte svoja srca. Srce nekim ljudima dadneš, pod noge ga baci. Kaže jedan alim, kad vidite nekoga da je tužan, da je dugovno tužan, da se rijetko nasmije, kaže vjerovatno razlog zato je zato što je nekom dao svoje srce, a taj neko je to srce pod noge bacio. Ništa vrednije nemaš od svoga srca. Ovo ne znači da nemaš društvo, da ne planiraš bra, udaju, ženitbu. Ovo znači da svoje srce jeftino nekom ne daješ. Radi Allaha svoje srce dati. Radi Allaha zavoli. Radi Allaha u prijateljstvo ulazi. Kad vidiš da taj tvoj prijatelj, ahbab, kolega, opterećen dunjalkom, opterećen interesima, možeš ti sa njim imati neku normalnu komunikaciju sa distancom, ali ne možeš mu srce svoje dati. Jer će u jednom trenutku tebe uvući u to da tebi dunjalu bude najveća briga.
nego ti posmatraš i gledaš da taj insan vidiš da govori o vrijednostima dobre. Vidiš da govori o pravdi, vidiš da govori o dobročinstvu prema rota, vidiš da ima i plemente ideje, da pomognemo svoju mahalu, svoju komšilu, svoju čaršiju. Vidiš da razmišlja na jedan način koji nije prizeman onako. E ti se ljudi čuvajte. I uz njih budite blizu. Bogobojazni će u džennet zajedno ući. I molimo gospodara svih svjetova da nas počasti prije svega da bogobojazni budemo. I da nas on počasti da kao što smo se družili ovako na dunjalku, ako Bog da radi njega, jer vjerujte, braću i sestre, ja sad pred vama sjedim ovdje. Znam svoje ime i prezime. Znam svoju historiju. Ali Allaham, ja sad ne znam svoj nijed zašto sjedim ovdje. Ne možeš biti siguran. Boriš se sad ti stalno, subhanom. Kako tvoj nijed da znam? Zato, koji budu bili bogobojazni, a mi molimo Allaha da smo bili iskreni bogobojazni radi njega, da nas ona ko Bog da počasti, da svi ovako zajedno, ovako lijepom džematu, sutra ko Bog da nam se otvore dženevska vrata, da nas meleki poselami i da pohrlimo zagrljaj društvo našem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi sallam. Amin, rabbel alamin. Da proučimo Fatihu i dovu imamu Buhariću, hadijsku zbirku, čitam i dalje, lalaj talan Fatiha. Nastavljamo dalje da čitamo hadise iz zbirke Sahihul Buhari, Sahih imama Buharije, koji nam je sakupio najvjerodostojnije hadise poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I dalje se nalazimo u Kitabul Ezan, knjiga koja govori o ezanu. Ezan je, znamo, poziv, subhanallah, i razmišljam dok sam se pripremio i razmišljam, naupadem, subhanallah. Na 18 mjesta u Kur'anu Kerimu uzvišeni gospodar objavljuje poslaniku alejselatu vesselam formu pitanja koje ljudi postavljaju njemu. Jes eluneke, jes eluke. Pitaju te nešto, o Muhammede. I svaki put gospodar odgovara sa riječima pa kaže, pitaju te nešto, o Muhammede, kul, pa reci, odgovorim ovo. Samo na jednom mjestu nema ovo fe kul, reci. Kad Allah kaže, o idha se'eleke ibadi anni fe inni qarib. Kad te robovi moji upitaju za mene, nema pa reci, nego kaže gospodar, kad te robovi moji upitaju za mene, ja sam blizu. Subhana. Kao da Allah tebi direktno odgovara. Nema posrednika između tebe i tvoga gospodara. Allah tebi odgovara. I kad kreneš da postavljaš sebi pitanja neka, kad počneš da tražiš Allah, kad počneš da razmišljaš o smislu života, o svojim grijesima, o svojim slabostima, o tome da možeš i da moraš biti bolji i bolja, da možeš više dobra uraditi, da je samo opravdanje ima vremena, pa kasnije ću ja to, pa kad ostarim ja ću to. Kad kreneš razmišljati o plemenitim vrijednostima, znate čega je to znak, braćo i sestre? To je znak da ti gospodar direktno nadahnuće spušta. Zato ulema kaže, kad ti naupadne dobro djelo u jednom trenutku, samo ti naupalo u jednom trenutku, to ti je melek došapnuo lijepu stvar. Kao što šeitan došaptava loše stvari, vesvese koje su negativne, melek ti dođe i šapne lijepu stvar. Kaže, idi poselami svoga brata. Idi poljubi svoga oca, svoju majku. Ali samo ti jednom dođe ta misao. Ne razmišljaš o tome danima, nego ti samo naupadne, onako fleš. To ti je melek donio lijepu misao. Ali kad si danima u nekom razmišljanju, kada ne popuštate razmišljanje o nečem što je korisno, što moraš da koriguješ kod sebe, to je znak da te Allah dželešanuhu zove sebe. Ezan je Allahu poziv. Od njega nama da njemu dođemo, subhanallah. I zato, braćo i sestre, Allah dželešanuhu kad kaže, kad te robovi moji upitaju za mene, ja se, kaže Allah, blizu. Kad te on nadahni da od njega nešto tražiš, subhanallah, znaj da je to znak da hoće to da ti dadne. Samo moraš da ustreš. Razmišljaš o tome, na primjer, čovjek, govorim ljudima koji recimo nisu na namazu, ali vide da žive život 20, 25, 30, 50 godina. I vide, prolaze im život. I vide da svakodnevno ispraćaju komšije, rođake na dženazu. Vide da dunjaluk ne može konačnu sreću da donese. I počne razmišljati, pa kaže, pa vidi, pa možda bi trebao i ja u džamiju, pa da ja naučim propise neke vjere, pa možda da naučim i Kur'an, pa da vidim šta mi to Bog u Kur'anu kaže. Počne da razmišlja tako, jer vidi da vrijeme ide. I kad uđeš u takvo razmišljanje, to je znak da te uzvišeni gospodar zove sebe.
A kad te Allah nadahne da nešto od njega tražiš, nadahnuo te sa tim samo zato što hoće to da ti podari. Ibrahim a.s. traži od gospodara sina. Rabbi hebli mine salihin. Allahu počasti me da ima čestite potomke. Kao mladić je tu dovu proučio. Znate kad mu Allah dovu primio? Kao dedi starcu od 90 godina subhanallah. Neka ti Allah dželešanhu ne znači da ti neće podariti, ali gospodar te sa tim što ti ne prima odmah tvoju dovu, još više pojačava tvoju vezu sa njim. Da bi ti još više i ustrajnije Allaha molio. Da bi predaniji bio ibadetu. Da bi još više sebe preispitivo, pa kažeš pa možda mi Allah ne prima dovu jer imam nekih malih griha. Više nije pitanje velikih griha, nego nekih malih griha i sitnica. Pa ti i to koriguješ kod sebe. Allah te sad ti približava sebe. Pa ti onda dadne i taj dunjal koji hoćeš. A važnije je što ti dadne ahiret. Kad te Allah nadahni da nešto od njega tražiš, znaj da to hoće da ti podari. Sad to, braćo i sestre, kad govorimo o ezanu, dakle, ezan je Allahu poziv. Ljudi koji su nemarni prema Allahovom pozivu imaju strašan problem. Ali oni koji se pa makar lomi, koji makar neka pitanja postavlja ako bude to je hajr. A zamisli te počasti, subhanallah. Kaže gospodar u Kur'anu Kerimu, fed kuruni ed kurkum. Spomenite me, ja ću spomenuti vas. Zamisli, ti kad Allaha spomeniš, on spomeni tebe. U društvu, bolje im od tvoga društva, kod melika. I zato u drugom ajetu Allah kaže, vole zikru Allahi ekber. To što Allah tebe spomene je veće od bilo čega drugog na dunjalku. Zamisli, robe, kao što jedan velikan kaže, gospodar, stid me tebe, jer si dopustio da jeziku koji je grešan, koji laže, koji ogovara, koji potvara, koji nemaran je, dopustio si mu da te spomene, Allah moj. E taj osjećaj, braćo i sestre, mi moramo budi taj osjećaj kad u namazu pričamo. Taj osjećaj ponizosti pred Allahom. Osjećaj zadovoljstva, najvećeg zadovoljstva sa tim što znamo imamo njega. Sve dok je čovjeku, znate, zadovoljstvo u materijalnim stvarima. Ono vjernike, znate, i klanja namaz, i nosi hijab, i uči Kur'an, znate, i dolazi u džamiju, sve to, elhamdulillah, dobro, to su lijepe stvari, farzovi na kraju krajeva. Ali sve dok insan ne dođe na stepen, da je njegovo najveće zadovoljstvo u tome što ima Allaha, a ne u tome što mu Allah nešto od dunjalka dao, on još uvijek nije došao na stepen ihsana. A vjerujte, ima puno ljudi koji sam sad spomenuo, više se raduje subhanallah plati nego zato što padne Allahu na seždu. To je bolno, ali to je tako. Prije će pustiti suzu kad neko mora da dadne nešto ili kad mu kazna dođe, nego zato što je prespavao sabah namaz. Jer mu je dunjaluk u srcu veća briga. A Allaha zna i formalno ga spominje, možda je na namazu, možda je na hijabu, možda je sa Kur'anom. I zato, braćo i sestre, budimo ovu suštinsku vjeru u našim srcima. Prošli sam put kazao, sjećate se, nemojte da budemo od ljudi koji rade neke stvari, ali te stvari izgube svoj smisao, znate. Pa vi to imate, masovno rasprostranjeno. Kad vjera, znate, postane folklor, kad vjera postane opravdanje, gubi smisao svoj više. Vjera mora imati smisao. Ona ne može biti ni folklor, ni opravdanje, ni paravan. Vjera je smisao da te drži, da te čuva i da ti ako Bog da čuvaš druge od sebe i da zapravo ti sa vjerom ljudima osvjetljavaš bolan ovo društvo u kojem živiš. Jer nemoguće je da insan vjeru shvati na ispravan način, a da bude on tama i tmina za druge ljude. Ne ide. Ako si ti problem svojim kolegama na poslu, ali ne problem na način da istinu braniš, nego problem zato što si teres, što si lošeg ahlaka, zato što ukradeš nešto. A o vjeri pričaš, ti nisi vjeru razumio. Druga stvar je kad si ti problem interesijama, zato što im interese njihove rušiš. Pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je najveći problem u tom smislu bio. Sve su mu davali da misiju ostavi. Govorimo o vjeri koja treba da bude u našem ponašanju. Vjera te mora odgojiti da budeš svjetlo. I zato Allah kad te nadahne da tražiš, on to hoće da ti dadni. Samo ustraj u tome. Ustraj na tom putu, subhanallah. Došli smo do poglavlja koje glasi Bab jehvi bitekbiri hine jesuđudu. Poglavlje koje govori o tome da se na seždu se spušta sa tekbirom, subhanallah. Kako lijep naziv poglavlja. Kaže, imam Gazali jedne prilike u jednom svome dijelu. Kaže, ima ljudi koji čine seđdu, padaju Allahu na seđdu i misle da rade dobro djelo. Ali kada bi se grijeh te seđde podijelio stanovnicima jednog grada, sve bi ih, kaže, uništio.
Kaže, kakva je sežda Allahu, a u srcu tog čovjeka je dunjaluk najveća briga, a oholost iz njega nije izašla, a zavidi svima koji pored njega u safu stoje. Kakva je, kaže, to sežda, subhanallah. Poglavlje koje govori o tome da se sa tekbirom ide na seždu. 803. hadis. Prošli put smo dva hadisa objedinili, glasi ovako. Hadethena Ebu Ljeman, kale hadethena Šuaib, ani Zuhri, kale ahbereni Ebu Bekrin, ibn Abdurrahman, ibn Harith, ibn Hišam, u Ebu Selemete, ibn Abdurrahman, enne Eba Hurere, tekane i u Kebiru. Ovaj Mubarek sened uvijek spominjemo zbog ljudi koji su dobri. Pričao nam Ebu Ljeman, njemu Šuaib, prenoseći od Zuhrija, kojeg su obavijestili Ebu Bekr, ibn Abdurrahman, ibn Harith, ibn Hišam, Ebu Seleme, ibn Abdurrahman, da je Ebu Hurere, radijallahu anhu, znate da Ebu Hurere, onaj koji je najviše hadisa prenio od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Hadis je malo duži, ali vrlo jednostavan, glasi ovako. Kane ju kebiru fi kulli salati. Kaže, Ebu Hurere bi govorio Allahu Ekber prilikom svakog namaza. Dakle, kaže, svakog namaza. Namaz je tvoja konstanta. Zaista poruka onim ljudima koji ne klanjaju. Ljudima koji još uvijek nisu na namazu. Svi mi imamo nedostataka. Da grijesi smrdi. Niko ne bi mogao pored nekog da sjedi. Znamo mi to svi. Ali Allah te voli pa pokriva, subhanallah. Allah je esetar, onaj koji pokriva. Ne pokriva te Allah samo u grijehu, nego te pokriva gospodar. Čak ne znamo šta jedni od drugima mislimo. Zamislite nekada ljudi koji su zlonamjerni, da mi znamo njihove misle uvijek. Pa ne mogu da opstaneš koliko te mrzi, koliko ti zavidi, koliko te ne podnosi. Allah pokrio to. Da ti lakše bude dunjalkom hoditi, subhanallah. Dakle, namaz je konstanta. Svi imamo grije, čuvajte svoj namaz. Mladići, djevojke, braćo i sestre koji ne klanjate namaz. Stvar je samo u tome da srce svoje probudiš. Da shvatiš srcem svojim. Da onaj koji ti je sve u životu što imaš dao. I taj dunjalu kojem hrliš i letiš je u vlasti gospodara koji te je zanom na namaz ove. Pet farzova, dnevno pet farzova. Ne moraš na file, ne moraš sunnete. Ne moraš evlija odmah da budeš. Ali minimum ispod kojeg se ne ide pet dnevnih namaza. Pa ako ne možeš u prvi mah da obaviš sve, kaži slomljenog srca pred Allahom. Allahu, ja znam da si ti moj gospodar. Gospodar moj, ti imaš puno robova poput mene. Ali ja nemam gospodara osim tebe. Allahu, daj mi snage. Oprosti mi slabost moju. A malo prije sam kazao, kad te Allah nadahne da tražiš, šta to znači? To znači da hoće da ti podari. Traži od Allaha. Traži da te liši tog harama kojeg činiš. Da te riješi tog društva koje te lomi. Da te udalji od veza koje te sputavaju u životu. Da ti pomogne da budeš na namazu koji je radost oka tvoga. Traži od Allaha to. Da će ti gospodara ko Boga. I zar je moguće kad plemenitog čovjeka nešto pitaš. Ako je imalo plemenit, on ti dadne, pomogne, posudi u najmanju ruku. A zamisli Allaha koji je ekremul ekremin. Od plemenitih najplemenitiji pitaš nešto njega. I ustrajno od njega traži. Zar misliš da će te Allah odbiti, subhanallah? Čuvajte namaz, braćo i sestre. Nemojte da zanoćimo da nismo pet namaza klanjali. Nemojte da se ujutro probudimo, a da ne odlučimo čvrsto pet dnevnih namaza. Život će ti Allah zbog namaza promijeniti. Čuvajte svoje namaze. Čuvajte vezu sa Allahom, dželešanom. Na svakom namazu, kaže Ebu Hurere, radijallahu anhu, kaže, govorili Allahu Ekber. Subhanallah. Minel mektube, te od propisan namaz, u gajriha i na filama, dakle, koji god namaz bi klanio, govorio bi Allahu Ekber, fi Ramazan u gajriji, u Ramazan, mimo Ramazana. Dakle, namaz je bio njegov način života, subhanallah. Fa ju kebiru hine jakumu, pa bi, kaže, govorio Allahu Ekber kad krene na namaz. Thume ju kebiru hine jerkeo, pa bi kazao Allahu Ekber kad krene na ruku, to znamo. Thume jakulu sami Allahu limen hamide. Kada bi se vraćao sa rukua, ovo znamo, govorili smo zašto i koji je smisao. Thume yaqulu rabbena walakal hamd, pa bi kazao rabbena walakal hamd, qabla an yasjuda, prije nego što bi krenuo na sejdu. Thume yaqulu Allahu ekber, pa bi kazao Allahu ekber kada bi krenuo na sejdu. Dakle, opisuje Ebu Hurere namaz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hina jehvi sađen, kad bi krenuo na sejdu Allahu Ekber, thuma ju kebiru hina jerfu, kad bi se vraćao sa sejde, on bi opet kazao Allahu Ekber. Thuma ju kebiru hina jesjudu, thuma ju kebiru hina jerfu. Dakle, razumijete šta govori. Kad bi krenuo na drugu sejdu, kazao bi Allahu Ekber, kad bi se vraćao sa druge sejde, opet bi kazao Allahu Ekber. Thuma ju kebiru hina jekumu, minel džulusi. Kad bi se vratio sa sjedenja, kazao bi Allahu Ekber. Wa jefalu zalike fi kulli rekati, na svakom rekatu bi tako radio. Hatta jefruga mine salati, dok ne bi završio s namazom.
Thumma yaqulu hina yansarifu, pa kada bi završio namaz, dakle kad bi predao selam, kazao je Abu Hurajra ovu: Wallazi nafsi bi yadihi, tako mi onoga u čiju je vlasti moja duša. Inni la aqrabukum shabahan bi salati Rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Najsličniji namaz koji bi klanjao poslanik alejhi selam, evo ovo je taj namaz. Tako sam vam dočarao namaz, slično kao što je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. In kanet hadihi la salatuhu hatta fariqa dunya. Kaže, zaista je on ovako obavljao namaz, sve dok se nije sa dunjalkom rastavio. Tu hadis završao, subhanallah. Koja je najčešća riječ na namazu? Allahu akbar. Puno smo puta kazali. Zaista, braću i sestre, iz ovog hadisa samo kratke dvije, tri poruke se razmišlja. Dakle, hadis nam ne otkriva na neki način ništa novo sa strane fikha. Zato što znamo kako se namaz obavlja. U svakom ilmihalu je objašnjeno da se Allahu Ekber kaže na početku i prilikom svakog sljedećeg rukna, osim kad se vraćamo sa rukua, kad učimo Semi Allahu limen hamide. Najčešća fraza u namazu Allahu Ekber. Zašto? Zato što kao da ti Allah kaže: robe moj, ja sam veći od tog dunjalka koji te lomi, a ti u namaz ulaziš misleći o dunjalku. Robe moj, ja sam veći od problema koji ti dušu tišti, a ja problem tvoj mogu da riješim, robe moj. Robe moj, ja sam u mogućnosti da ti dovu tvoju ispunim, a ti od ljudi tražiš meni, nisi ruke svoje podigao. Allahu ekber. To je smisao Allahu ekber, da u srcima našim gori Allah sve može. Allah je veći od svega. To, tako treba namaz da obavljamo, braćo i sestre. Sad, formalne stvari, fikski mezhebi, ovako ili onako, sve lamba ispravno, što je u skladu sa ehlu sunnetom, naravno. Ali bit da te namaz Allahu približi, da srce tvoje osjeti da Allah veći od svega. I zato bih vas zaista zamolio. Gledajte ovdje. Šta nastoje Abu Hurajra da uradi? Prva poruka. Kaže, klanjao sam namaz sličan namazu poslanika alejhi salatu vesselam. Najbliži ljudi Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem na sudnji dan, koji će ljudi biti? Ahsanukum khuluqa, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, najbliži će mi biti oni koji su najljepšeg ponašanja. Zaista, braćo i sestre. Ja bih vas zamolio da ovo bude tvoj moj princip života. Najbliži pejgamberu na sudnjem danu, najljepšeg ponašanja. Ebu Hurere nastoji da klanja namaz kao Resulullah. Ti ja nastojimo da klanjamo namaz kao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Nastojimo da se ponašamo prema ljudima, prema biljkama, prema životinjama, prema poslu, prema emanetu kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je tvoj moj cilj. Griješiš, ali šta radiš? Popravljaš se, koriguješ se, učiš iznova, ali tvoj nijet, namjera je da tvoji postupci liče na postupke poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zašto, braćo i sestre? Jer jedino ti to daje istinsku snagu. Neka tvoja vrijednost bude u tebi i u onome što ti jesi. Ja vas zaista molim tu. U vremenu ovih Facebooka, Instagrama, društvenih mreža, gdje se ljudi prikazuju lažno za nešto što nisu, gdje glume sretan život, a znamo da je tuga duboko u njihovim srcima. Općenito govorim, to je duh našeg vremena. Ja bih vas zaista zamolio, neka vaša snaga, vaše dostojanstvo, bude u vama samima. Neka vaša vrijednost bude u vama, subhanallah. Nemojte, molim vas, da vaša vrijednost bude u tome zato što imate jakog rođaka koji će nešto da završi. Zato što ste član neke stranke pa će vam on da namjesti. Nego tvoja vrijednost nek bude u tome zato što slijediš poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa sam najčestitiji, najplemenitiji, najdarežljiviji, najmoralniji, najodgovorniji, koliko mogu da bude, trudim se. Tvoja vrijednost je u tebi. Nemoj da bude tvoja, imaš direktora kojeg znaš, pa ti možeš kako hoćeš. Nego zato što si dobar radnik, to je tvoja vrijednost. Šta kad direktor ode, šta ćeš onda? Gdje obraz ostaje tu? Zato, braćo i sestre, nek naša vrijednost bude u nama, u našim djelima. Sjećate se one priče kada je onaj dječak na jednom sajmu, na Vašaru, dječak crne puti, Allah je stvorio ljude raznolikim. I vidi sada kako neki čovjek prodaje balone. I on kako vidi da prodaje čovjek balone, kaže, vidi ovaj prodavač pusti plavi, pusti zeleni balon, bijeli balon leti gore u visinu. I dođe ovaj dječak i kaže, ono, gospodine, kaže, ovaj crni balon, kad bi, kaže, njega pustio, bilo ono, kaže, poletio gore. Pa kaže, naravno da bi poletio. Kaže, to nema veze sa bojom, nego to, kaže, ima veze sa onim što je u njemu. Ljude u visinu diže ono što je u njima bolan. Ne ono što je na njima, ne koje su boje kože, ne kako se zovu, odakle dolazi, nego kakve vrline u sebi nosi. Kaže Abu Hurajra, klanjao sam namaz najsličniji Rasulullahu namazu. Prva poruka, brate, sestro,
živim život, ja i ti, da liči moj život na život poslanika alejhi salatu vesselam. I pogriješću 1000 puta, jer sam čovjek, nisam melek, ali neću odustat od misije da moj život, život moje porodice, moje djece, moje zajednice, liči na život poslanika sallallahu alejhi vesellem. To učimo iz hadisa. Druga stvar, zaista, braćo i sestre, namaz, opet se vraćam na namaz. Najveća škola. Zašto je Allahu Ekber najčešće u namazu? Pa zato što ti Allah kroz namaz školu jednu daje. Svaki namaz je škola, samo što mi ne učimo, znate. Mi ne razmišljamo često o tome. Nama je to često forma, gimnastika, obaveza, prilika nekima da izađu sa posla. Ima razni slučajeva, subhanallah. A te, ti ja se preispitujemo. Gledajte ovo, braćo i sestre. Život je isto tako škola. Namaz je škola. Život ti besplatno daje lekcije. Samo treba da učiš. A kad ćeš ozbiljno život da shvatiš? Kada? Kad namaz ozbiljno shvatiš. Pogledajte u životu, pitajte ljude koji su na pozicijama bili, pa izgubili pozicije. Pitajte ih kakva je životna škola. Pitajte bogataše koji su siromašni postali. Kakva je životna škola? Pitajte majku koja je dijete izgubila, kako život lekcije daje. Pitajte zdravog koji se razbolio iznenada, kako život lekcije daje besplatno. I život će te naučiti da postoje ljudi. Subhanallah, to smo se uvjerili svi. Imaš ljude koji ti, kad se rasteš, kad penješ, kad napredeš u životu, u karijeri, bilo kojoj oblasti, aplaudiraju ti ljudi, svaka čast. A onda kad kreneš da padaš, probleme dođu u tvome životu, ti isti ljudi sa tim istim rukama pokrivaju oči da te ne vidi. Jel te život tome naučio? Jeste. Ali kad ćeš ti vidjeti te životne lekcije? Kad namaz ozbiljno shvatiš. Kad Allahu Ekber bude veći od ljudi. Kad bude veći od pozicije, od funkcija, od svega oko tebe. I zato, braću i sestre, namaz nam Allah daje da osjetimo istinsku sreću. Da istinski zapravo živimo, subhanallah. Zato čuvamo svoj namaz. Jačajmo ovu svoju relaciju kroz namaz. Ne može biti nesretan, braću i sestre. Onaj insan koji iskreno Allaha Dželešanu doziva. Tako mi Allaha ne može biti nesretan i tužan. Onaj koji kaže, ja Rabbi, ali kako će kazati ja Rabbi van namaza, kad u namazu ne kaže Allahu Ekber kako treba? Jer razumijete zašto Allahu Ekber se stalno kroz namaz ponavlja? Da bi te Allah kroz to odgojio na tom namazu, da znaš da je Allah veći od svega izvan namaza. I zato vas zaista molim, evo, da razmišljam o tome. Završit ću s ovom mišlju. Kazao sam prvo iz ovog hadisa, hoćemo da naš život liči na život poslanika, alejhi salatu vesselam. Trudimo se. Druga stvar, namaz je naša snaga, naše dostojanstvo. Kad je Allah u srcu veći od svega, nema tog problema koji te može slomiti. Nema iskušenja koji te može sebi uzeti. Nema te situacije koja može tvoj elan da ubije. Pa možeš imati problem, možeš malo izgubiti nadu, ali ti se vratiš na kurs. Jer znaš zapravo kome ideš. Znaš ko te stvorio. Znaš šta ako Bog da očekuješ. I šta je kazao ovdje Abu Hurajra na kraju? Tako je, kaže, klanjao dok se nije s dunjalkom rastavio, dok nije preselio, subhanu. Svako će od nas sa dunjalkom otići. Braću i sestre, svako će sa dunjalkom otići. Kad je Allahu Ekber ispravno, svjestan si u svakom trenutku svog života, da taj rastanak sa dunjalkom može doći za 20 godina, a može doći za 2 sata, subhanu. Allah zna. Allah zna. I onda ti više nemaš dugu nadu. I onda zato što znaš da je isto i 20 godina, 2 sata, ti na isti način principe živiš. Jer te duga nada u dunjaluk nije uzela od toga da budeš daleko od Allaha. Dunjaluk je, braćo i sestre, Allahov vojnik, Allahova vojska. I zamislite ljude koji se pokoravaju vojsci i slušaju vojsku, vojnika, a nisu pokorni generalu koji upravlja tom vojskom, subhan. Allahu pripada najljepši primjer, mislim da razumijete. Zamisli insana, subhan. Allah stvorio dunjaluk i čovjek se ponizi i dunjaluku robuje za nemar je Allaha i propise kojim Allah dao. Jel razumijete kolika je nesreća tih ljudi njihovim dušama? Koliko oni bježe sami od sebe? A i taj čovjek, a i ti i ja ne možemo izbjeći ovaj moment. Hatta fareqa dunja, dok nije se rastavio dunjaluka subhanu. I zato budi sa Allahom. Allah će ti dunjaluk pod noge staviti. Radi, privređuj, bori se, ali nije to tvoj cilj. Tvoj cilj je nešto veći. Tvoj cilj je Allah Dželešanu. Njegovo zadovoljstvo. Tvoj cilj je da vidiš
i da drugim pokažeš kako je živjeti po principima njegove vjeri, najljepši način života. Ja molim gospodara da nas počasti, da ove stvari razumijemo. Da nas počasti, da nam namaz ako Bog da bude konstanta, navika svakodnevnica. Da nas namaz odgoji, da budemo ljudi koji se samo Allaha boje i da budemo od onih robova koji će biti ako Bog u društvu poslanika, sallallahu alaihi sallam, da sudnjem dan, amin. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, vassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo. Daj da radimo djela koja će nas do dženeta odvesti. Allahu, nemoj da radimo djela koja nas mogu do džehennema odvesti. Gospodar, molimo te najvećim imenom tvojim da la ilaha illallah stane u srcima našim. Allahu, daj da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da li si ti sa nama zadovoljan. Allahu, neka Kur'an bude proljeće srca naši. Neka Kur'an bude ono što tugu iz srca naši odagnava. Gospodar, molimo te najvećim imenom tvojim da budemo od onih robova tvojih s kojima ćeš zadovoljan na sudnjem danu biti. Gospodar, počast nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allahu, najvećim te imenom tvojim molimo da nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu prepozna kao sledbenike svoje. Da se napijemo pića iz njegove ruke nakon kojeg više nikada žeđ nećemo osjetiti. Gospodar, onaj ko je bolestan među nama, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Gospodar, onaj ko nešto očekuje, ti mu očekivanje njegovo olakšaj i ubrzaj. Onaj ko ima neki ispit, Allahu, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Onaj gospodar ko žudi da nađe hajirli bračnog druga, gospodar, ti ga usreći. Gospodar, počasti našu omladinu da žive odani tebi. Gospodar, neka nam grijeh ne bude nešto što nam je blisko, neka nam grijeh bude nešto što nam je mrsko. Gospodar, počasti nas da u srcima našim ništa ne bude preče od imena tvoga. Gospodar, molim te da živimo za uzvišene principe vjere tvoje. Allahu, počast nas da nam dunjalu bude u rukama, ali da ne bude u srcima našim. Gospodaru, molimo te da volimo tebe, da volimo djela koja ti voliš, da volimo ljude koje ti, gospodaru, voliš. Gospodar, pomozi umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ojačaj umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Olakšaj muslimanima na svakome mjestu, gospodaru naš. Gospodar, daj da se osjetimo kao jedno tijelo. Ujedini nas, gospodaru, na dobro. Učvrsti nas, gospodaru, na dobro. Udalji nas od zla. Neka nas svaki grijeh i svako zlo daleko postani. Gospodar, pomozi nama, nemoj nas poniziti, oprosti na grijehe, nemoj nas kazniti. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milosti na dan kada ni metak, ni sinovi neće koristiti. Subhani rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.